amigos, i sretina mjeseca, a nemamo za otrova miša, šta će mi kad ovaj kraj mjeseca, jučer gledano, pomelo amigo, to je moja klasična svakodnevnica, ono amigo, samo da me kida ono lagano, samo da me lagano kida amigo, danas ovaj kup UEFA, a ovo prova danas dobit, a sutra znaš šta nas čeka, tega, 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 amigo, Pjunik skupi, jedinica ko Dubaj, u 3,5 vata je oma kećinu, amigo. Ko Dubaj, amigo. Šejci na Burj Khalifi, 200 žrti kada samo bacaju. Ljubičaste, amigo, samo ih bacaju, amigo. Molde, Rekjavik, 3 i više gola, kiše na psodje golova, glupoj Norveškoj. Promb, Inter, Turku, 2 do 3 gola, amigo. Dobri su ovi Finci, amigo, bit će to jebena utakmica, 2 do 3 gola. Makabi, Haifa, Mura, Slovenska, 2 do 3 gola. Sretno moja Muri da bude dobila. Aberdeen, Rops, Rovaniemi, 3 i više gola, kiše rapsodije golova i široki jedinica ko Dubaji, klasični bagari, što rješava. Kitimo na pecaru, amigo, opićemo se, pozdrav!